U petak 5. jula u Gradišci će se trčati prvi gradiški noćni cener u okviru manifestacije Gradiško ljeto, a organizator je Atletsko-rekreativni klub Gradiška. Oni koji žele da se oprobaju u noćnoj trci i ujedno ostvare pravo na startni paket, kotizacije mogu uplatiti do petka 28. juna do 23:59. Moguće je na dan trke da trčimo, ali tad trkači dobijaju samo startni broj i medalju finišersku. Koliko iznosi kotizacija? Kotizacija sada iznosi 25 maraka, znači do 28. i na dan trke isto 25, da ponovim, znači samo startni broj i finišerska medalja. Startni paket podrazumijeva oficijalnu majicu prvog gradiškog noćnog cenera, oficijalne čarape, sponzorske pakete, te startni broj i finišersku medalju. U planu su tri trke, 800 metara za djecu, 3 km za rekreativce i glavna je trka na 10 km. Najbrži takmičari bit će nagrađeni vrijednim nagradama. Imamo novčane nagrade za 10 km za prva tri učesnika, muški i ženski, i tako na 3 km prvo troje muški i ženski. Evo, rekli ste i jedna novina da se ove godine djeca moraju prijavljivati. Jeste, da ne bih imali problema ako svake godine da imamo manjak ili višak medalja. Ove godine ćemo imati link za prijave, u stvari djeca će da dođu na dan trke od 10 do 5 ispred kućica kulturnog centra, gdje će biti prijava za djecu, kotizacija će biti 5 maraka, to će ići u humanitarne svrhe, a trkači iz Gradiške i ostali će dizati startne pakete isto 5. jula od 10 do 5 popodne kod kulturnog centra. Do sada se prijavilo 312 trkača iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Slovenije, Čilea, Italije. Iz Atletsko-rekreativnog kluba pozivaju Gradišćane da se prijave i podrže ovaj sportski događaj, a za takmičare i građane nakon proglašenja pobjednika na platou kulturnog centra obećavaju dobru zabavu uz muziku i jedno veliko iznenađenje.